Kao što vidite, izvođač je postavio travu, bio počeo raditi hibrid, kao što, prošivanje terena, međutim nisu se stekli uslovi za prošivanje terena zbog po tehničkim obaveštenju izvođača radova da najmanje 15 dana se mora čekati da se trava primi, da se busem primi za hranjbeni dio. Ali u međuvremenu da je trebalo ovu ovakvu travu, kao što vidite, održavati što košenjem, 5-6 košenja, svakodnevno valjanje uzduž i poprijeko i dreniranje terena. Međutim, izvođač već 7 dana ništa od toga ne radi, tako da smo, da više o nekim rokovima igranja i korištenja terena doista bilo bi neozbiljno izlaziti u javnost. Evo, upravo nazad 15 minuta sam dogovorio da sa sekretarom da ide dopis prema Fudbalskom savezu i da se konačno odrede rokovi oko od strane Fudbalskog saveza, normalno uz dogovor sa nadzornim organom i izvođačem radova, da se konačno dogovori dinamika održavanja odnosno terena i konačnog prošivanja, kako bi Velež mogao konačno da počne igrati utakmice na svom terenu. A prošlo se, ja mislim, jedna šestina terena. Šestina terena i radovi su zaustavljeni zbog neravnina na terenu, odnosno hrapavosti terena, i onda je rečeno da ćemo oni to narednih 15 dana svakodnevno valjati, njegovati kost, međutim to, koliko vidimo, ništa od toga se ne dešava. Tako da priča da će to biti za 3 mjeseca, za 2 mi zaista zvanično nemamo nikakvu informaciju, znači čekamo, evo dali smo rok 3 dana, Fudbalskom savezu, koji se nadamo će da će shvatiti ozbiljnost situacije i da će i izdogovarati sa nadzorom i izvođačom i da će da ćemo mi dobiti tačne rokove koji ćemo, nadamo se, i svim javnosti prezentirati, ljubiteljima fudbala, navijačima Veleža koji nas sad stvarno sa nestrpljenjem ovo očekuju, i nadamo se onda i boljim rezultatima Veleža. Znači, Velež trenira u Bijelom polju gdje uredno plaća treninge, igrao u Gabeli gdje nema nikakvih prihoda, znači da je završen stadion 5. augusta, da ne pričam od 19. septembra kad je trebao igrati sa Sarajevom, da ne pričam 5. augusta kad je trebao igrati prvi rok sa Željezničarom, i tu se znači radi o 5-6 utakmica gdje bi došlo sigurno to 3-5.000 navijača, ulaznice, bolja igra Veleža, znači izgubilo se i finansijski i rezultatski. A najvjerojatnije, ukoliko se bude tražena šteta, da će se tačno sačunati kolika je šteta.